Dobro veče, poštovani gledaoci, moje ime Siniša Kostić, na početku drugog dnevnika vesti koje su obeležile dan za nama. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog između Kosova i Srbije, Miroslav Lajčak, u zvaničnoj poseti Kosovu. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani otputovala u radnu posetu Singapuru, tokom koje će se sastati sa visokim državnim predstavnicima. Prvi potpredsednik vlade za evropske integracije, razvoj i dijalog, Besnik Bislimi, sastao se sa predstavnicima mreže mladih evropskih ambasadora sa Kosova, koje je informisao o vladinoj kampanji za liberalizaciju viza. 31. dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Nacionalni institut za javno zdravlje saopštio da se mangan i dalje nalazi u vodi jezera Badovac, uz napomenu da će nadzor i praćenje kvaliteta vode biti nastavljeni. U Domu kulture Sveti Sava u Štrpcu u toku radionica sviranja na kavalu i pevanje uz kaval. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog između Kosova i Srbije, Miroslav Lajčak, boravit će u zvaničnoj poseti Kosovu. Njegov dolazak nije bio najavljen, preneo je RTK Live. On će se sastati sa premijerom Kosova, Albinom Kurtijem, zamjenikom premijera Besnikom Bislimijem i predstavnicima opozicije, preneli su u mediji. Novi predlog o statutu zajednice opština sa srpskom većinom na Kosovu biće jedna od ključnih tema u svim razgovorima, kažu izvori Radija Slobodna Evropa, koji ističu da će se raspravljati i o ostalim temama koje se odnose na dijalog. Lajčak je prošle nedelje najavio da će ubrzo sazvati novi susret u Briselu na nivou glavnih pregovarača. Izaslanik Evropske unije za dijalog, Miroslav Lajčak, posljednji put je boravio na Kosovu 21. oktobra u pratnji američkog izaslanika za Zapadni Balkan, Gabriela Escobara, i viših savjetnika lidera Nemačke, Francuske i Italije. Portparol Evropske unije Peter Stano istakao je ranije da je Evropska unija na sastanku u Briselu sa liderima Kosova i Srbije iznela izbalansiran predlog za osnivanje zajednice opština sa srpskom većinom i da su predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Albin Kurti nagovestili načelnu spremnost da prihvate taj predlog, prenosi RTK. Stano je naveo da su strane takođe postavile preduslove koji su za drugu stranu bili neprihvatljivi. Kako je dodao, predlog Evropske unije nije predstavljen javnosti jer nije praksa da se objavi dokument o kome se pregovara. Izneli su novi izbalansirani evropski predlog za formiranje zajednice opština sa srpskom većinom i insistirali da strane počnu da ga primenjuju. Ovo bi unapredilo proces normalizacije i ublažilo rizik od eskalacije novog nasilja. Na sastanku su strane nagovestile načelnu spremnost da prihvate ovaj evropski predlog, ali su obe imale preduslove koji su u drugoj strani bili neprihvatljivi. Očekujemo da će ova spremnost dovesti do implementacije bez daljeg odlaganja. Uslovi nisu prihvatljivi. Godišnja konferencija ambasadora Evropske unije održat će se između 6. i 10. novembra u Briselu, a učestvuje i Tomaš Sunijog, ambasador Evropske unije na Kosovu. On je na društvenoj mreži X izrazio zadovoljstvo što učestvuje na konferenciji koja se, prema rečima organizatora, dešava u pozadini aktuelnih geopolitičkih izazova i fokusirat će se na novo globalno bezbednostno okruženje pogođeno krizama. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani otputovala je u radnu posjetu Singapuru, tokom koje će se sastati sa visokim državnim predstavnicima. Iz kabineta predsjednice saopštavaju da će je tokom boravka u Singapuru dočekati predsjednik Tharman Shanmugam i premijer Singapura Lee Hsien Loong. Također, kako se navodi, Osmani će u okviru ove posete učestvovati na Bloomberg ekonomskom forumu u Singapuru, gde će biti jedan od glavnih govornika na ovom forumu. Premijer Kosova Albin Kurti sastao se danas sa šefom misije OEBS-a na Kosovu, Michaelom Davenportom, sa kojim je razgovarao o aktuelnim temama i saradnji vlade i kancelarije OEBS-a na Kosovu. U saopštenju dostavljenom medijima iz kabineta premijera naglašava se da je razgovarano o dešavanjima od poslednjeg zajedničkog susreta, a
posebno o, kako se navodi, terorističkom i paravojnom napadu u Banjskoj, kao i o posvećenosti vlade u oblasti prava nevećinskih zajednica na Kosovu. Ambasador SAD-a na Kosovu Jeffrey Hovenier je tokom susreta sa predstavnicima Resursnog centra za nestala lica izrazio zabrinutost zbog toga što je prošlo mnogo godina, porodice nestalih i dalje čekaju odgovore. Istakao je da mu je čast što je imao priliku da se upozne sa rukovodiocima ovog centra i ponovio apel SAD-a vlastima da prebrode razlike i zajedno rade na rešavanju ovih slučajeva. Prvi potpredsednik vlade za evropske integracije, razvoj i dijalog, Besnik Bislimi, danas je na sastanku primio predstavnike mreže mladih evropskih ambasadora sa Kosova. Bislimi ih je informisao o vladinoj kampanji za liberalizaciju viza te o doprinosu koji oni mogu dati u informisanju svojih zajednica shodno ulozi koju imaju kao mladi ambasadori. Kampanja za podizanje svesti o viznoj liberalizaciji tokom ove nedelje počinje u Suvoj Reci, prenosi RTK Live, za razliku od situacije pre 1. januara 2024. godine. Građani Kosova će moći da putuju u šengenski prostor bez potrebe za vizom, ali samo radi kratkotrajnih boravaka. Putovanje bez vize omogućava slobodno kretanje u zemljama Šengena, ali ne omogućava i rad. Poslanička grupa Alijansa za budućnost Kosova organizovala je skup pod nazivom Liberalizacija viza i migracija građana. Lider stranke Ramuš Haradinaj istakao je da je ovo pravo Kosova na liberalizaciju viza konačno ostvareno i da je to važan trenutak. Haradinaj je naglasio da liberalizacija viza, osim što je od suštinskog značaja za Kosovo, takođe ima značaj za Evropsku uniju. Međutim, kritikovao je vladu tvrdeći da umjesto da preduzme konkretne mere kako bi podstakla mlade ljude da ostanu na Kosovu, ona je preduzela suprotne korake. Poverenica za informacije i privatnost Krenare Sogojeva Dermaku održala je sastanak sa direktorom kosovske policije, pukovnikom Gazmendom Hođom i predstavnicima policijskih odeljenja s ciljem jačanja saradnje između ova dva tela. Tokom ovog sastanka razgovarano je važnosti garantovanja prava na pristup javnim dokumentima i prava na zaštitu ličnih podataka. Takođe, dogovorili su se oko konkretizacije zajedničkih međuinstitucionalnih aktivnosti u oblastima od interesa za oba tela, saopštila je Agencija za informacije i privatnost. Kancelarija za dobro upravljanje pri kabinetu premijera održala je konferenciju na kojoj je objavljen priručnik za sprovođenje politike protiv seksualnog uznemiravanja. Ovaj priručnik pruža praktična znanja o politici protiv seksualnog uznemiravanja, procedurama prijavljivanja i procedurama za postupanje. Direktor Kancelarije za dobro upravljanje pri kabinetu premijera Habib Hajredini rekao je da svi treba da rade na rešavanju problema uznemiravanja na radnom mestu. Pojašnjava da je vlada usvojila politiku protiv seksualnog uznemiravanja. Znam da je ovo pitanje godinama tabu u pravom smislu te reči. Vlada je preuzela obavezu da se pozabavi pitanjima prevencije seksualnog uznemiravanja. Naš zahtev je bio da zajedno sa OEBS-om razgovaramo o tome šta se može učiniti. Izgradnja kapaciteta je definitivno obaveza. Moraju se stvoriti strukture za borbu protiv seksualnog uznemiravanja. Ne usuđujemo se da ćutimo. Bez sumnje nismo izostavili ni privatni sektor. Mark Lasser, šef odseka za pravo i pravdu pri misiji OEBS, rekao je da su oni podržali Kosovu izradi politika u ovom pravcu. Prema njegovim rečima, slučajevi uznemiravanja na radnom mestu su prisutni, ali nedostaju prijave. Seksualno uznemiravanje je oblik diskriminacije koji utiče na radno okruženje, stvara nepoštene prakse i negativno utiče. Iako se čini da ne postoji zvanična statistika o uznemiravanju na radnom mestu, nivo navoda o seksualnom uznemiravanju je veoma nizak. Međutim, iako može biti vrlo malo prijava protiv seksualnog uznemiravanja, to ne znači da se ono ne dešava. Ljuljeta Demoli, direktorka Kosovskog centra za rodne studije, rekla je da institucije treba da objave broj uznemiravanja na radnom mestu, dodajući da je neprijavljivanje veoma zabrinjavajući problem.
Mi kao centar sprovodimo istraživanje o privatnom sektoru. Pokušavamo da sarađujemo sa privatnim sektorom jer se situacija promenila. S druge strane, žrtve na Kosovu su tipične, bez moći i nesigurne na niskim pozicijama, često bez ugovora o radu, posebno kada govorimo o privatnom sektoru. Sa konferencije je poručeno i da je važno svesti o ovom pitanju od velikog značaja, ali da priručnik sumira niz veoma važnih praksi za postupanje u slučajevima seksualnog uznemiravanja. Premijer Kosova Albin Kurti posjetio danas sa ministrom za životnu sredinu, prostorno planiranje i infrastrukturu Ljiburnom Aljivom nekoliko prodavnica u centru Prištine gde su promovisali smanjenje upotrebe plastičnih kesa u cilju očuvanja i zaštite životne sredine. Kurti je pozvao građane da ponesu torbe sa sobom kako ne bi koristili plastične kese koje doprinose zagađenju. Nakon ove posete, Kurti je najavio da su kese bez ručki besplatne, dok ostale koštaju 5 centi, od čega 2 centa odlaze u budžet Kosova. Zahvaljujemo se vlasnicima i rukovodiocima pijaca i samoposluga na saradnji, jer smo im uvek govorili da striktno primenjuju administrativno uputstvo i pozivamo građane da ponesu torbe kada idu u samouslužnu kupovinu na pijacama. Samo ove kese bez ručki biće besplatne i one se koriste za voće i povrće, dok će one kese od 25 do 50 mikrona koštati 5 centi, od toga 2 centa ide u državni budžet. Ali dobro ih je kupovati što manje i poneti torbe sa sobom kada kupujete stvari u samoposluzi ili na pijacama. Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova saopštio da se mangan i dalje nalazi u vodi jezera Badovac, uz napomenu da će nadzor i praćenje kvaliteta vode biti nastavljeni. Nacionalni institut za javno zdravlje je putem objave na Facebooku saopštio da nema potrebe za panikom, ali je ponovio apel da se voda iz jezera ne koristi za piće, već isključivo samo za higijenske svrhe. Specijalni sud odlučio je da produži pritvor bivšem gradonačelniku Mališeva, Isniju Kiljaju. U dokumentu koji je objavio specijalni sud kaže se da je usvojen zahtev specijalizovanih veća Kosova za nastavak pritvora. Specijalizovana veća Kosova uhapsila su Kiljaja 3. novembra, dok je dan kasnije održano ročište povodom mere bezbednosti protiv njega. Kosovska policija izvestila je da je u nedelju u Severnoj Mitrovici jedna osoba napadnuta nožem. Prema izveštaju policije, incident se desio nakon verbalnog sukoba, a osumnjičeni je napustio mesto događaja i trenutno je u bekstvu. U Domu kulture Sveti Sava u Štrpcu u toku je radionica sviranja na kavalu i pevanje uz kaval. Kombinovanjem teorijske i praktične aktivnosti, profesor Miloš Nikolić drži časove sviranja na ovom narodnom instrumentu, a časove pevanje uz kaval etnomuzikolog doktorka Sonja Ranković. Sirinička župa je između ostalog specifična i po bogatstvu muzičko-folklornog materijala koji je nezamisliv bez zvuka kavala, što je dobro poznato i članovima Srpskog etnomuzikološkog društva. Mi od 2002. godine radimo na istraživanju muzičko-folklornog materijala Sirinjičke župe kompletno. Znači kako instrumentalne muzike, tako i vokalne muzike. Ali smo rešili da od 2017. godine, zahvaljujući saradnji i pokroviteljstvu Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije u Beogradu, da pokrenemo ove radionice. Zašto ovde, zašto u Štrpcu, zašto u Sirinjičkoj župi? Zato što je to u stvari jedna oazija, jedno jezgro tog instrumentalnog dešavanja kad je kaval u pitanju. Dakle, ovde je bilo najviše kavalista, najviše ljudi koji su svirali kaval u trenutku kada ti kavalisti, nažalost, većina njih više nije bila živa. Mi smo odlučili da pokrenemo te radionice kako bi motivisali mlađe generacije da nastave sviranje na ovom instrumentu i da time neguju jedno zaista izuzetno muzičko blago. Anđela Doganđić iz Štrpca 4. godinu za redom vežba sviranje na kavalu. Već 4 godine kako idem na kaval i sviđa mi se zato što uz ovaj instrument može da se pevaju sve pesme koje se izvode ovde u Sirinjičkoj župi, kao što na primjer Gusta mi magla, Mario Čeromori i tako te pesme.
Da li ste zadovoljni svojim uspehom? Jesam. U sviranju na kavalu i pevanju uz ovaj instrument mogu se oprobati svi zainteresovani, bez obzira na godine, ističe profesor kavala muzičke škole Mokranjac u Beogradu, Miloš Nikolić. Sirinička župa bila taj nekto neko jezgro instrumentalne tradicije kavalske, odnosno sviranja na kavalu, ali i pevanja uz kaval, s obzirom da je kaval u stvari jedini tradicionalni duvački instrument koji baš na terenu, dakle u živoj praksi, prati ljudski glas. I to je vrlo jedna lepa ovako, kombinacija muzički, zato što kaval je stalno prisutan ispod glasa, glas peva glavnu melodiju, kaval također peva, odnosno svira, pa kao da peva, tu melodijsku deonicu glasovnu, i tu se stvori se jedna posebna boja i jedan zaista umetnički doživljaj poseban. Radionice predstavljaju važan deo projekta pod nazivom Istraživanje i revitalizacija prakse sviranja na kavalu, koji je zasnovan na terenskom istraživanju i očuvanju raritetne vokalno-instrumentalne prakse vezane za ovaj tradicionalni instrument. Hoće li sutra biti sunčanih perioda ili nas očekuje kiša, saznaćemo u izveštaju Milice Popović. Na Kosovu 7. novembra umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Na oblačenje sa kišom i pljuskovima očekuje se krajem dana. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 8 do 11 stepeni, a najviša dnevna od 18 do 20. U sredu oblačno i hladnije sa kišom i lokalnim pljuskovima. Očekuje se veća količina padavina. U četvrtak promenjivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. U Prištini umereno oblačno vreme sa sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren. Najniža temperatura 9 stepeni, a najviša dnevna do 19. podeljka Celzijusove skale. Još jednom vesti dana. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog između Kosova i Srbije, Miroslav Lajčak, u zvaničnoj poseti Kosovu. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani otputovala u radnu posetu Singapuru, tokom koje će se sastati sa visokim državnim predstavnicima. Prvi potpredsjednik vlade za evropske integracije, razvoj i dijalog, Besnik Bislimi, sastao se sa predstavnicima mreže mladih evropskih ambasadora sa Kosova, koje je informisao o vladinoj kampanji za liberalizaciju viza. 31. dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. Nacionalni institut za javno zdravlje saopštio da se mangan i dalje nalazi u vodi jezera Badovac, uz napomenu da će nadzor i praćenje kvaliteta vode biti nastavljeni. U Domu kulture Sveti Sava u Štrpcu u toku radionica sviranja na kavalu i pevanje uz kaval. Toliko u drugom dnevniku, naredni je na programu u 22 časa. Hvala na pažnji, ostanite uz RTK2.